Dobro večer svima i dobrodošli u N1 podcast 1 sat. Ovoga puta s nama, sa mnom, uh, jedan od najuspješnijih bosansko-hercegovačkih glumaca, pa rekla bih srednje generacije. Vidjet ću da li se on slaže sa mnom. A sa vrlo zavidnom internacionalnom karijerom. Adan Hasković je u pitanju, želim mu dobrodošlicu. Klimao je glavom kad sam rekla srednje generacije. Slagosan <laughs> sam, slagosan. Mlade generacije. Da, da. Pa, u principu, osjećam se mlado, ali po ovim konvencijama spadam u tu srednju generaciju. Tako, ali ne burim se. Sve je stvari, osjećam. Samo da nisam starije, generalno. <laughs> sve ostalo je okej. Okay. Ti si, u stvari, gledala sam danas koje se godište, ti si, u stvari, rođen posle olimpijade. Tako. A vežem to za olimpijadu, zato što sad obilježavamo 40, 40 godina olimpijade onda ti imaš manje od 40. Pa 39 napunio 23. decembra. I olimpijade. Još, li... ono, imam, još imam fore godinu dana do 40. Varam se. Uživaj. Da. Posle 40. sve je katastrošalim. Znaš kako Nad... kažu, 40. su nove... Najbolje. Tako. 30, -te, 20, -te, najbolje i ta, pogotovo, pogotovo za muškarce. Vi nekako više uživate, ja mislim, u tim poznijim godinama, ali mi zato duže živimo. <laughs> Šta da ti da, kažem, mora i nama da. nešto dobro biti. A kad sam rekla ovo, Adane, dobro mi došao, stvarno, baš se radujem da smo to uspjeli uloviti s obzirom da, da stalno negdje trčiš, nima razliš. Bolje vas našao, zaista. zadovoljstvo mi je da sam tu, pogotovo u ovoj jednoj lijepoj opuštenoj atmosferi, da, da evo pričamo na raznorazne lijepe teme. Da, o svemu da se malo ispričamo. Dakle. Kad sam rekla, jedan od najuspješnijih, neću tebe to pitati, nezgodno je govoriti o sebi, ali ja to stvarno tvrdim. Hvala, hvala, zaista mi imponuje i čast mi je, i htio dok da spomenem hvala za tu divnu najavu. Mm -hmm. ja, ja ne osjećam se tako, zaista cijenim rad svih svojih kolega i smatram da ima nas puno koji smo napravili značajne iskorake ne samo je u regiji nego i van van regije tako da ali eto drago mi je to čuti jedna potvrda i jedan podstrek za dalje. Da. Čime se uopće mjeri ako imaš odgovor na to pitanje? Uspjeh glumca, ali evo pitaću te i uspjeh čovjeka. Šta ti podrazumijevaš pod uspješnim čovjekom? Ili evo kad se ti osjećaš uspješnim? Mislim da je to dosta individualno, da, da, da nema nekih objektivnih parametara pa ja ću sad spojiti to dvoje to je nama i naš profesor Dragi Zudin Bajrović a i generalno filozofija glumačkog zanata govori da jedino dobar čovjek može biti dobar glumac jer kako ti možeš biti dobar glumac ili dobar umjetnik ako ti ne osjećaš empatiju prema pojavama društvenim. Dakle, ako ti nisi neko ko sublimira u sebi sve ono što se dešava oko nas i ako te ne dira tragedija nekog drugog ljudskog bića ili sreća nekog drugog ljudskog bića. Tako da ja to ja jedno i drugo povezujem i mislim da je uspjeh biti prije svega neko ko će biti izvor rješenja, ne izvor problema i neko ko će pokušavati da gasi požare, a ne da ih pravi i neko ko će da bude spona između uh, crnog i bijelog istoka i zapada. Ovo namjerno govorim jer mi se nalazimo u Bosni i Hercegovini koja je takva ona je na međi istoka i zapada i treba da budemo mostovi. Eto to je nekako jer umjetnost je most. Ja svaki film i svi moji moje kolege kada pravimo ne ne neku kreaciju, neki film, naša je poruka da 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 to uh, promijeni nekog čovjeka da doživi katarzu, da se ljudi preispitaju, da se zapitaju, da podsjetimo na neku tragediju, da, da, da ukažemo na nešto što, što nije dobro, pa da zajedno o tom fenomenu razmišljamo. I mislim da, da je to uspjeh prvenstveno i, i, i glumca i čovjeka. Čovjeka uopće, bilo mi je baš zanimljivo to kad si rekao da, da nema, odnosno što je rekao Izvon Bajrović, tvoj profesor, ali kolega. Tako ne? je, tako je. Tako A, često zajedno igrate pa često jesmo u pozorištu smo onako ono on je moj pozorišni otac jer uh, i u predstavi legenda o alipaši on je igrao tog uh, nije mu biološki otac ali zapravo njegovog mentora i kao oca ali je Lepira poslije onda u predstavi prvi put suočen na izbore zaista mi igra oca tako da da smo uvijek nas je kroz kroz uh, i i film seriju a i teatar vezalo to otac sin pa kasnije kod uh, u serijama Mebius produkcije Faruka Sokolovića, našeg Peča Crna Hronika, Izo je meni uvijek bio otac. Da. Tako da i zaista ga osjećam ga stvarno kao dijelom porodice. Iako se znamo, nekad i ne čujemo se dugo izbog obaveza, ali, ali uh, kada se nađemo kao da vrijeme nikad nije stalo, kao da smo samo nastavimo tamo gdje, gdje smo. To je meni baš lijepo u vašoj profesiji što vi zapravo sa ljudima koji su vam bili mentori, koji su vam predavali, A, nakon završene akademije najčešće budete na sceni, da li je ovo je pozorišno ili filmsko ili slučaju serija, ali šta ti jedu je reći, da mi baš bilo zanimljivo to što je rekao da da, da samo dobar čovjek može biti dobar glumac. Imala sam ja jednu profesorcu koja mi uvijek, i, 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 često smo raspravljalo o tome, ja nisam sigurna da li se s tim slaže, moram te priznati, ali ona mi uvijek govorila, um, kad sam učila retoriku, da uh, i to nije samo njena teorija, ima velikih, dakle, um, teoretičara retorike i velikih veliki govornika koji su isto tvrdili da jedino dobri ljudi mogu biti dobri govornici. I meni je to tako izgledalo besmisleno. Ja sam stalno kao ono kontraargument, ali toliko ima blažljivaca, manipulatora koji su odlični govornici. Tako. Ona, ona me kaže da, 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 ali sve do jednom. Tako je, tako je. Dok se ne rasklikaju, mm. dok da. ne padnu maske. A ovaj, ta dobrota je kontinuitet. Ne možeš ti glumiti dobrotu. Mi, ali sad iz, iz mog zanata mo, sve se može odglumiti ali dobro je i rečeno, do jednog određenog momenta. Međutim, ona nutrina, ona suština, ono što je podsvijest zapravo, jer mi u našem zanatu uvijek budimo podsvijest. Dakle, pronalazimo šta je razlika između glumca i koji je završio akademiju i nekog čovjeka koji to posmatra i kaže kako vi to uspjevate, pa mi analiziramo sebe i poniramo duboko, jer u nama se nalazi sve. I e, zapravo naš zanat je da iz tog podsvjesnog u svjesno i da onda to time na neki način, iako je pogredna riječ, odnosno napravljena je pogredno, manipulišemo, manipulišemo emocijama, ali na onaj najljepši način, ne na onaj da bismo pravili kontra efekte, nego zaista da se postigne, da krajnji cilj bude dobro. Tako da, da složio bi se s tom, s tom tezom. Složio jo, se Ja ambivalentna, ali evo, um, ova tvoja tvrdnja i tvrdnja Izudna Bajrovića me možda korak primakla ka, ka tome. U, u, tom kontekstu, dobri i loši ljudi, je ti više voliš glumiti dobre ili loše likove? Pa više... Imao si jednih i drugih. Imao sam jednih mm -hmm. i drugih. Recimo, u, u teatru sam više igrao ono Good Guys, a, a, na filmu Pretežno ovaj, igram te bad guys, mada, mada volim to igrati jer ti likovi zapravo oni su uh, alegorija društva kojeg mi želimo da kritikujemo. Dakle, tako da na neki način I, i misijama je da doprinosim sa takvim karakterima da, da prikazujem ovaj tu jednu vrstu kako, kako ne treba biti jer, jer ono obično, obično, kad tražimo neko rješenje pa ne znamo šta tačno želimo prvo kreneš od onoga jel, šta ne želim šta ne treba i kako ne treba pa onda ćemo doći do onoga kako treba tako da mislim da, da imponuje mi zaista igra te likove, oni su uvijek zanimljivi, intrigantni, više možeš upotrijebiti glumačkog alata igrajući takve karaktere, dok jel, dobri, dobri ljudi, oni su više pasivni, oni su defanzivni i možda na ekranu nisu toliko interesantni kao, kao pogotovo možda u, u domaćoj kinematografiji recimo hollywoodska kinematografija i od good guys pravi ono akcione junake onda tamo kad je neko ovaj u konačnici dobar on, on je ono super heroj dok ovdje je već ne, ne, imaš, ne, ne možeš koristiti toliko glumačkih sredstava da bi da bi prikazao tu, tu jednu dobro. Koliko li izgled glumca diktira to da li ćete um, angažovati za ulogu negativca, nekog žestokog momka ili nekog dobrička? Ti imaš tu fizionomiju, dobro izgledaš, dakle ne radi se sad tome dobro ili loše, nego izgledaš kao neko snažan, da. tako si tamne kose tog malo strožijeg pogleda, imaš dubog glas. <laughs> je li to igra ulogu? Igrajte, kako? Film je, film je vizuelno, prvenstveno vizuelno, zato što ja sam znao puno izgubiti uloga jer recimo uh, film ne trpi da imaju dva lika koje rec to, to se evo konkretan primjer Snow Piercer film u kojem sam igrao i ja sam došao na set Chris Evans igra glavnu ulogu ja sad igram jednog od negativaca braća Franko koji su onako jako brutalni i i toliko smo bili brutalno napisani da smo za evropsko američko tržište potpuno našli likovi su cenzursani, jer smo ono od od kidanja glava sjekirama Čekaj, gdje od, ide brutalnija verzija od, U Koreji jer Koreja da Koreja trpi se. oni trpe tu u vrstu i navikli su da pa, <laughs> pa dobro južna nisu puno odmah klipak je to jedno, bili su jedno. Istočne diktature. Da. Tako. tako je, tako je. Tako da smo, da, da, da smo bili i recimo pod udara, slični smo fizički građanom, ja sam isto došao, tad imao skroz kratku frizuru na dva centa i onda u kadru smo potpuno se podudarali i da, meni su onda posle toga stavili periku da bi se napravila ta jedna distinkcija u izgledu i ako jedan ako ako se pojavljuju glumci recimo ne znam u kadru i e, biće ih puno u istim scenama kroz film, jedan ima obavezno plave oči, drugi mora imati brown. Rijetko kad dvojica s plavim očima ili ili jedan plava, kosa jedan crna kosa, jer ako imate u kadru četiri čovjeka i svi su onako stopi malo tamni, se. potpuno se stopi vizuelni mm. vizuelni. Tako da sve sve u filmu vizuelno, recimo ja sam znao izgubiti bukvalno super kao najbolji si bio na castingu, ali glavni glumac sam ja ne znam, ja recimo Orlando Bloom, to je to je bila jedna uloga u filmu uh di di outpost ja mislim ili outcast zaboravio sam sad i naziv uh i Orlando Bloom igra glavnu ulogu i i igra um, um, zaboravio sam u ime sin od Clint Eastwooda ne mogu sad da sjetim imena, sjetit ću se poslije Eastwood, uglavnom isto je prijezime, i oni su onako brown, brown oči, ja bukvalno izgubim ulogu zbog, jer kao treba da bude uz taj neki plaćenik koji dolazi iz Evrope, koji je isto mojnik, dešava se radnja u Afganistanu po, istinom, po istinitom, po događaju, i uzmu jednog šveđanina, plave oči, plava kosa. Tako da, To su, su ali je dobro je dobio si uloga ali to, i dobio kakranu. sam u takvi da biš negdje izgubiš ja i gledam ono što ti što ti je suđeno nećete zaobići ali, ali koliko ti je pomoglo generalno to što dobro izgledaš uvijek se u glumicama priča na taj način da da izgled mnogo znači da je važno da je glumica lijepa mada ima fantastičnih evo i kod nas bosanskohercegovačkih pogotovo teatarskih glumica koji su prvenstveno sjajne glumice tako. izgled je nešto sporedno ali koliko misliš da je tebi pomoglo Pa pomoglo je, pomoglo je zaista u nekim projektima, ako bismo gledali ovom logiku, malo prije u nekim je odmoglo, jer, jer sigurno da sam se rodio kao da sam američki glumac, da sam rođeni amerikanac i da sam jel, uh, postao prepoznatljiv u Americi više bi mi to bio plus uh, jer jer nerealno je da da ja igram neke glavne uloge ili nekog uh, neighborhood guy from the Brooklyn jer nemoguće jednostavno uvijek ćemo mi koliko god se potrudili imati malo akcenta A s druge strane, opet, zavisi od reditelja kakvu vrstu negativca traže. Ako ide stereotipom o nim, pa da Rusi su svi plavi, ne znam, imaju plave oči i da trebaju da izgledaju grdno. Kad kažem grdno, zaista je to tako, jer malo i američka kinematografija prikazuje Ruse kao da su neki ono vanzemaljci, neugledni štoli. Ma da, ništa nije nije ovaj slučajno. Tako da nekad mi odmogne ono, nekad kao recimo imao sam jedan komentar za jednu seriju kao imaš Pre, pre, ovaj, uh, tako mi je rekao savršene crte lica, kao ono, malo si baby fe, iako izgledaš grubo, ali kao trebao biti malo još negativnije, ono, vjerovatno bi trebao da ima više ožiljaka na licu, šta li, dok recimo u seriji Legends, Tamo, tamo me izabrao reditelj jer mu je zaista odgovaralo da, igrao sam tamo čečenskog predsjednika i, i tamo je odgovaralo da ne bude taj stereotip i Čečen, kao Čečeni su malo tamniji pa je to njima, ali eto kao dobro on treba i da izgleda. I tu dobijem recimo ulogu na osnovu, na osnovu bukvalno izgleda. Naravno, ovo kad kažem nije samo izgled, talenat bi se trebao podrazumijevati, ali već kad dođete u te uže izbore, više niko se ni ne priča da li, da li on talentovan, da li on to može. Ono što, Nego, jedno... što radi distinkciju. Da... Tako je, tako je. Ovo je sad, sta, to je to ono last touch vizuelno da poslože ovaj seriju ili film. Da, kad tako šetaš svijetom govoreći o svom profesionalnom iskustvu, pa spominješ Rusiju, Čečene, dosta je turbulentno u svijetu. Tako A, ti nisi Tako imuni, nisi ignorant, javno govoriš o tim stvarima, A, kažeš da nije u redu, da šutimo, evo, preboshodno tu mislim na ubijanja najpred djece, Tako žena, civila, koja se trenutno dešavaju u gazi, A, pogotovo zato što možeš da se poistovjetiš kao dijete ratnog Sarajeva. Tako Važno ti je o tome govoriti. Tako je, i itekako mislim da nemamo pravo i naša je dužnost, evo sad kao čovjeka prvenstveno, pa onda i kao umjetnika, da ukazujemo na te stvari. Jer ovo što, čemu mi svjedočimo i čemu smo mi svjedočili tada pod opkoljenim Sarajevom i pod agresijom nad našu zemlju je zapravo jedna kako bi rekao, poraz za čovečanstvo, poraz za sve one koji učestvuju u tome. Dakle, dakle, Zašto čovjek čovjeku mora biti neprijatelj? Pa š, kakve su to razlike da čovjek ponižava čovjeka, da čovjek ubija dostojanstvo drugog čovjeka? Š, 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 šta je to vrijedno? Koji to komad zemlje, koja koji koji to komad neba, koja obala da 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 mi ako ja kao čovjek sebe isključim te empatije i da humaniziram do te mjere da mogu da gledam javni genocid na televiziji, ubijeno 12.000 već djece raskomodani glava, tijela, ruku, mislim ono nismo ni na filmovima vidjeli jer jer zaista i film ne trpi ono cenzurše, ono, zna, nasi, cenzurše. Upravo to ima neku neku jel mjeru. Uh onda čemu šta nam sve vrijedi? Kako ka, kako ja ne mogu ka, kako i taj koji to čini kad pogleda svoje dijete u oči, pa zar ga ne poištovjećuje tamo sa onim djetetom? Zar, zar zar bi on želio da sutra njegovom djetetu se to desi? Pa ajde da krenemo, evo prvenstveno jel od te kažemo neke neke šta nas to povezuje pa kažemo dobro i i ovi i oni imaju djecu pa ako to činite pa šta su ta djeca nešto su ra, različita misim jedno ali ali vrlo dobro znaš da je realnost drugačija ma šta je... je mislili o tome doživio ste to u ostalom tak. i na vlastoj koži tako je tako je tako je je toliko djece to. i a, naše grada ti si bio klinac ali vjerujem da se sjećaš godina. dijelom. sjećam dijelom se djelom. svega savršeno se sjećam zato što naravno kao dijete ti nisi svjestan opasnosti kao tvoji roditelji ali ljudi koji su kao dijete sti na neki način zaštićen ishoda jer jer ti ne razumiješ još ti tek spoznaješ život tako da ne možeš ti ni spoznati dobro i zlo kad ti je sedam godina a, ali zapravo vidiš da ono shvatiš ljudi nestaju dojuče je neko bio tu, odjednom ga nema, onda vidiš ranjene ljude. Ja sam recimo svjedočio sceni kada je moj mom ocu eksplodirala jedna naprava, spremali su se za teren i to je kako sam ži, kako smo živjeli u kući. Oni su pravili neke improvizovane jel za odbranu, ovaj kao bombe, tako bi mogao nazvati. Ja sam svjedočio kad je to njemu puklo u ruci. Dakle, nije nešto bilo dobro ispravili, oni su to nosili, spremali se i ona je pukla, hvala Bogu, mogao ostati bez očiju, ali sam svjedočio kad mu je pola šake, jel, recimo, ovaj, na moje oči ovaj kad je ostao bez pola šake i oni komadići tih te njegove ruke po toga se i dan danas dobro sjećam Tako da, da li, da li, je to sad ostavilo neku traumu? Nije. Na, na mene lično, jer ti preko noći mi ta djeca odrastemo, jel? Mi poč, bivamo zreliji nego što bi trebali biti. Zaboravimo više i da smo djeca, jer ne bi jedno djete trebalo takve stvari da gleda. A opet, s druge strane, opet vraćam se, moramo da te poruke govorimo i da prenosimo zaista ljudi prestanite šta što ko, kome je više treba da uputimo apel. Sad s obzirom na na to da oprosti za razliku od vremena um, kad je na nas vršena agresija danas postoje društvene mreže, internet, dostupne su informacije, nažalost tu i more dezinformacija tako, i misliš tako. da upravo zbog toga što um, svijet može vidjeti stvarne slike um, Izrael danas, bez obzira što brojne zvanične politike stoje uz Izrael, Tako. prvenstveno zbog vlastih interesa, Tako. negdje u svijetu, kod uslovno rečeno običnih ljudi, ipak gubi ovaj rat. Da su Tako ljudi shvatili je. Tako je. šta se zapravo dešava. Pa ovo je jedno veliko raskrinkavanje. Čini mi se, jel, ljudi koji vjeruju u, u, u dragog Boga, oni, oni nemaju sumnju, jel, ali oni ljudi koji ne vjeruju oni mogu s potpunim pravom da kažu pa kakav je to Bog koji dopušta da se ove stvari dešave. A opet u konačnici sve je Božije, pa svi procesi su njegovi, vladar je svi procesa i onih, i, one, i onih na onoj strani koji to čine i onih koji, koji to žrtvu podnose, koja je nama jel, na ovom svijetu onako izgleda brutalno, a opet u konačnici mi ne znamo šta, u čemu je sva mudrost i onda shvatimo jednu od tih mudrosti da je zapravo raskinkavanje. Da ovo sve prije što je, što je našta 70 jel, i nešto godina ti ljudi upozoravaju, sad svi to ljudi vide. I, I zaista tek sad shvataju šta, šta je zapravo o, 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 o sve rađeno i kako su uspjeli da prikrivaju sve ove godine taj jedan egzodus, apartheid, taj jedan otvoreni logor, tu jedno, kako bi rekao, tu torturu, gdje vam neko upadne u tri sata noći, pre, ovaj, skine vas gole pred vašom djecom, maltretira vas pod sumnjom da ne znam, vi ste juče pili kafu sa nekim za koga se sumnja da je u sklopu neke terorističke organizacije, mislim to. I onda je sve opravdano, demokratija gubi smisao, konvencija gubi smisao, i naravno da sad to cijeli svijet vidi politike naravno vode svoje jer politike su vezane za interes njih, ne zanima humanost i čovečanstvo, ali ali koliko god sad zvučalo kako bih rekao možda nemoguće ja mislim da će biti pozitivan ishod za one koji trpe koji trpe tu torturu međutim uvijek ima pozitivnih priča i pozitivnih primjera među uslovno rečeno zaračenim stranama, kao što je i ovdje bilo, bez broj primjera gdje su pripadnici jednog naroda pomagali pripadnicima tako drugog, je. spašavali. I baš uh, si igrao u jednom uh, kratkometražnom filmu koji govori o isprepletenim sudbinama upravo uh, muslimana i jevreja. Tako je. A šta, tako. Se deslo? Se tako. šta se desilo? Sevap pmitstva se zove. Šta se desilo s tim filmom? Bile su brojne najave da ulazi u borbu za Oscara. Tako je. Tako, i, one, I evo sad su izašle nominacije zvanične, nemaga. Izašle nema su nominacije, nismo nažalost uspjeli da, kad kažem nismo, osjećam se zaista dio tima Sabina koja je režirala i koja je producent i sva ta ekipa okolo, zajedno sa Sandlom Jenkins koja je executive producer, priključila se da probamo, jer zapravo na kraju je to sve jedan lobby. Nažalost malo ko gleda šta je tema filma i šta je kvalitet filma, Jednostavno, ko se uspije izboriti da izlobira nešto o, i da to dođe na radar, taj, taj prolazi. Evo, Oskar, već zadnji možda 20 godina je stvar lobija puno boljih filmova, nekad ostane koji nisu uopšte ušli u nominaciju, kreacija, pa onda shvate, ne znam, da su pogriješili, Akademija shvati tu godinu smo pogriješili, onda narednu godinu za puno slabiji projekat nekom glumcu, glumci, režiseru... Da se oduže. Da se oduže <laughs> i onda je to sve jedna politika, pogotovo kratki film je onako jedna, nije toliko interesantna kategorija i onda natjerati uopšte glasače da glasaju u toj kategoriji tih članovi koji su sastavljeni od filmskih radnika i njih ima negdje blizu 7000 koji mogu da glasaju da bi da bi glasali moraju se registrovati pa kad se registruje odgleda 30% od 184 prijavljena kratka filma 30% pogleda da bi uopšte dobili pravo da glasa i onda to njih vjerovatno smara i onda to ne čine i jake lobističke grupe uspiju svoje filmove da, da, i, da natjeraju neke od tih glasača i onda nekad je dovoljno 30 glasova da neko prođe u užu kategoriju, a recimo neko koji je dobio 2, 3 nije uspio jednostavno da natjera ljude da, da glasaju, ostane, a možda puno kvalitetnijeg filma. I meni je žao jer mislim da je prvenstveno zbog momenta kojeg mi svjedočimo, jel? jer priča je zapravo o tome kako je čovjek... To je čovjek istinita čo... priča. To je po istinitom događaju koja se desila za vrijeme drugog svjetskog rata ovdje u Sarajevu, gdje je porodica Hardaga, dakle, žrtvujući svoje živote, svoje postojanje, zaštitila dostojanstvo drugog čovjeka druge porodice, ne gledajući koje, koje vjere, dakle, gledajući... Radlo se jevrejima. Radlo se jevrejima i o progonu, jel, kada je biti biti jevrej tada u, u, u NDH, u nacističkoj, jel, pod nacističkom vladavinom, je zapravo bilo ravno, et, gotovo je, vi ste osim trake koju ste imali, već ste već bili osuđeni kao živi i mrtvac. I tada, a i ljudi koji su im bili na ispomoći, neko koji je pokušavao da pomogne, dakle, nije se tu gledalo, dakle, i nji se jednako tretiralo, odvozilo i logore i njihova konačnica je bila smrt. Tako da, da ovo je jedna zaista plemenita priča i poruka čovečanstvu kako trebamo da, da se žrtvujemo i da, da, da kad su najteže okolnosti, tada se pokazuje, tada su te linije između dobar čovjek i loš čovjek, kada, kada možeš sve da izgubiš, ok, kad ti nemaš šta da izgubiš, pa nešto kao ti daješ nekom podršku, svaki vid podrške je ok, ali kad ti možeš sve da izgubiš i tada tvoj instinkt onog dobra proradi i ti kažeš pa šta sam ja, šta moj život vrijedi ako ću ja da ovo što smo pričali u početku, ako ćemo mi gledati tuđu djecu kako neko u beskrupulozno ubija i kida im komade tijela, da. kako ja onda mogu sutra pogledati oči svoje djete. Jer, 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 tako da, da zaista mi je žao. Ali on je ipak dobio dosta nagrada i oni vidjelo dalje, ga je ljudi. Tako i, je, i... tako je. Film i dalje i, ide na festivalima. U važno da ga ljudi vide. Upravo, upravo to. Da. I, i film, film, ovo je eto nekakav ekskluziva, Uh, sprema se dugometražna verzija, odnosno uh, scenarij koji ja i mislim da on više priliči dugometražnoj Dobre. verziji. Međutim, naravno, Sabina je mud, mudar potez napravila, skrenula je pažnju kratkim filmom jer puno manje sredstava treba za kratki film, dobila je povjerenje ljudi koji uh, su i dali inicijalna sredstva, tako da, uh, da ona sad ima otvorena vrata da uh, traži veliki budžet, da skupi sredstva i da se Ali radi Pa moj je prijedlog čak uključiti hollywoodsku ekipu i mm -hmm. možda igrati na engleskom ovaj film. Za, smatram da bi možda dobio širi auditoriji globalno Razno. i što da ne uključiti, naravno da, igraju, da igra i bosanski sastav, ali sa možda, da to zabiberimo sa nekim jednim ili dva hollywoodskim glumcem koji bi povukao. S nekim Red Beatom. Pa što da ne, što da ne, da igra <laughs> Jeste, možda neku... Brad Pitta nisam Brad upoznao, nisam. Jesam Javier Bardema, Penelope Cruz, kako, jel, s Penelope sam, pa oni su muž, žena na snou pirseru puno puno svojih kolega, ali Šombina, ali nisam pretpita. Al ne ne znači da ne. život je pretamo, ovaj. život je tako, i pred njima kamoli tobom. <laughs> kako uopće hoćemo ovdan pričaš o nekim od tih ljudi, ali kako uopće da ne nastaju te međunarodne um, saradnje, odnosno međunarodni angažmani. Kako je izgledao tvoj put? Je li to preko agencije ili se desilo neko te tamo pozvao na da mi to ispričaj? Pa većinom je putem agencije, mm -hmm. a nekada se desi i i nekom preporukom. Dakle, dakle puno faktora utiče na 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 da bi da bi u konačnici neko dobio ulogu, ali nekako najprirodniji put je taj agencija. Dakle dođe jedna produkcija, traži nekog glumca i ima odprilike viziju, reditelj u glavi kako on vidi, kako on zamišlja taj karakter. I onda on krene, jel prvo da lista slike, kaže ovaj, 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 da mi snime neki self tape, neki casting i pošalje neki urnek iz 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 neke scene obično na prvim tim kastinzima ne otkrivaju puno materijala jer žele da vide kako glumac to doživljava i kako bi glu... šta šta on intuitivno osjeća bez da ima puno informacija o tom materijalu i onda nakon toga zovu drug, ovaj to se zove jel' ono drugi, treći, četvrti krug kastinga, to su ti uži izbori kada se pravi uža južaja selekcija da bi na kraju o, neko dobio jel, u konačnici ulogu, a zapravo tu utiče nekad imate recimo na seriji želi vas jedan producent, želi vas drugi producent, želi vas reditelj i onda u konačnici mora mreža, nakon što su svi oni potvrdili, taj network, odnosno mreža, da li je to, recimo, to mi se desilo na Foxu ili ne znam, evo sad CV o, o, kanal koji je zapravo sci-fi, američki kanal, o, mora mreža da potvrdi. E sad, koje je mreža, mreža Potvrdi, mogu nazvati dali neki bor. Potvrdi da li si ti board. dobar izvor. Tako, je, mm -hmm. tako je, tako je. Nekad to je, je to čista komplikovan forma. Komplikovani proces. Komplikovan uh. proces. Recimo, znalo je trajati za tva izborn, ja sam četiri mjeseca je trajao taj proces. Za Legends je isto trajalo nekih dva mjeseca. Uh, onda nekad nešto snimite, ne dobijete, a tekuća je serija. I na početku sam, recimo, snimio jedan casting, iscrpili me mjesec i pol dana testiranja i niz, ne dobijem ulogu. I onda nakon tri epizode, i sad snimaju, tom se desilo s Legends, Zovu me za potpuno neku drugi karakter i onda shvatim, pa ova mi je uloga izazovnija. O, ostane im upečatljivo da ste vi to tad snimali, ja o, trebamo ga iskorizati, neki od karaktera koji nam dolaze i onda vas pozivaju i onda vi formalno tad možda uradite neki casting, a već a znaju već vas. da će vas. A već je određen da ćeš to biti ti. Tako je, tako je. Tako tu se da, može primijedniti, ona nikad ne znaš zašto je nešto dobro za te. I kad to. te odbiju i kad se desi nešto upravo što ti u to. trenutku negativno, tako je, tako je. zapravo može i te kako biti dobro za te. I za ugla sigurno te čeka nešto bolje. Ja sam uh. se uvjerio to par puta u, u, u tim procesima, stvarno. I, I na kraju kažem, pa zaista kad bi ja birao, da su mi dali na početku da biram u toj seriji šta bi recimo ja bi igrao to generala kasnije predsjednika tog Čečenskog, jer mi je i intrigantnija uloga kao glumcu, iako možda ovdje imam dvije više epizode, pa sad s financijske strane više bi novca dobio, ali nije stvar novca, zaista je stvar, kako bih rekao, te satisfakcije i tog izazova. Jel' se tu može lijepo zaraditi tako kad se radi na tim međunarodnim projektima? Može, može. Pogotovo za ove naše prilike. Pogotovo za naše prilike, to je puta, pa mogu slobodno kažem, deset jer jer mi u našim prilikama nažalost smo prinuđeni da bismo uopšte i napravili neki film mi, mi sa tako mizernim budžetima moramo da sklapamo mozaik i ja ja se nekad divim našoj kinematografiji kako uspijemo sa malo onda naravno i mi smo skloni nekad izlaupotrebi kad imamo malo više pa neka to izlaupotrijebimo ali aj to je sad o tom, potom druga tema međutim uh, Neke stvari ne mogu ne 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 može se kako bih rekao raditi kompromisi na nekim stvarima. Negdje se mogu uprati kompromisi, negdje ne mogu. I zaista nije slučajno zašto tamo projekti koštaju po 10 miliona sezona jedne serije i onda zaradi 500 miliona a, nije slučajno Niko zato što pare, sve ima svoje. Niko ne daje pare tek tako, ogromne timove tek tako, nego u računicu da će to biti od koristi. Tako. I zaista ja... to bude na kraju od koristi, zaista svaki onaj čovjek tamo na setu, on ima svoju ulogu. Iako se nekad učini ovo pa 500 ljudi na setu, zar je potrebno ono, stalno, svi su po nekim motorolama, svaki sektor ima po 7-8 svojih astenata. I u našem poslu ti je tako, znaš. Pa da, da. i onda mi, ono, naravno, kad dođeš sa film, regionalnog filma, ono, dobro, kostimograf i njegov neki pomoćnik, nije baš ovaj, čak, iako je malo skuplji projekat, dok je tamo po deseta stenata, i onda se čovjek pita, ali na kraju kad izađu ti projekti, vidi se zašto ovi imaju 500 tamo ljudi i vidi se da je to ipak stoji tamo 500 da, ljudi za tog da. seta i, i, i ovdje ovaj. Tako da, Ali i zanimljiv je proces prolaziti i jedno i drugo, nešto što mi smo ono improvizacije, recimo oni nikad to ne bi mogli, nima je nezamislivo, ne pomisli uopšte da uđu u realizaciju kad vidiš stvari kakve su na papiru, a nekad izgledi koji na papiru ovaj su nisu obećavajući, desi se onda neko i čudo, jer umjetnost jest stvar uh, inspiracije i momenta, nije stvar novca. Tako da, da negdje balans naći između jednog i drugog. mislim da se mi malo previše hvalimo tim kako možemo improvizovati slažem, stvari, slažem, jer slažem, najbolji slažem. projekti su i tekako dobro pripremljeni u je. vašem poslu i u tako, našem tako, poslu, tako. zapravo u svim ostalim poslovima. Uvijek si govorio kako su svi ti veliki hollywoodski glumce, stvarno s velikim imenima si radio, u pravilu skromni, tako jednostavni je. ljudi. Tako jeli je li Penelope Cruz... Tako. I tako da sam zajedno. navala nešto je ona baš simpatična pa dobro je. jest ona ona je? je posebna zato što ona i dolazi iz Europe i napravila je zaista jedan veliki uspjeh pokorijuši taj Hollywood i ona je konstantna i zaista nije ona jedna od prolaznih glumica ono kao lijepo izgledam i potrošime vrijeme nego ona je zaista monstrum od glumice to smo vidjeli kroz Almodovarove filmove iako Hollywood pokušava jel sve stereotipizirati uvijek naravno je ona neka latino zavodnica, ljubavnica, ali ona uvijek pronađe ključ uloge da da svaku od tih pojava igra drugačije i nikad, nikad nije isto u, u, u svim filmovima koje, koje igra i u tom je njena veličina i zaista je ona jedna tako, kako bi rekao, do te mjere jednostavna osoba i žena da, da me fasciniralo. Fasciniralo me ta njena otvorenost, fascinacija naj manjim sitnicama i detaljima da neka ti Misliš pomisliš gumi, ili ona ovo glumi. E to, to, e to. to. Ali onda shvatim, pa nije problem i ja sam kontaminiran raznoraznim ovdje <laughs> našim pojavama i nekim kako bi rekao nepotrebnim gdje, gdje, gdje ono ne trebamo biti jedni drugima ono a, prepreka mi bivamo često zbog našeg gega zbog našeg kako bi rekao neraščišćene stvari i sami sa sobom i onda mi takvi kontaminirani kad vidimo jednu takvu osobu da se tako onda Nemoš malo tako bude fake ono da. kao ma nemoguće da je neko 24 sata a opet s druge strane staviš sve činjenice čeka žena ima Oscara producent je ovog filma, igra glavnu ulogu. Šta ona ima čovječe od tebe da, da, da ono, možete sutra, ono kaže, ej, momak, dođenja izvin, 15 dana, radili smo, zamijenite nekim drugim, mislim, n, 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 ono, i onda shvatiš da zaista je to iskreno, da, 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 je, da je to jedna pulsirajuća dobrota, otvorenost i stvarno onda... Kasnije sam puno kroz svoj poziv upoznao takvi ljudi i shvatio zašto su oni tamo gdje jesu zbog te svoje otvorenosti zbog tog prihvatanja, ne su ne ne suditi nikoga širina jednak baš onako kako jedan umjetnik treba da bude ima smisla a a on Javier Ma, Javier je sjajan on je zaista ono Jest nekad an. se nema da <laughs> on je sjajan. stvarno kako bih rekao on, on je malo drugačiji tip on je zaista tough onako gai i laf i, i, i onako priznao kako da ne kako da ne kako da ne vrlo jedna energija uh, onako jedna prijatna energija, a o, o, u isto vrijeme imaš jedan osjećaj, ono malo poštuješ njegov autoritet, osjeća se jedna aura autoriteta oko njega ono jer i uloge koje je igrao zaista odišu tom jednom vrstom karizme i, i on je onako također otvoren i stvarno mi je imponovalo to sam pričao više puta al zaista ono kažem tad ta, pa više ni jedan ništa više u životu da ne uradim kad Javier Bardem me kao, kao zove mene Alessandro Bertolacija, ja snimam Snowpiercer i kaže Javier Bardem je bio s Penelope Cruz, gledali su rough cut, odnosno neku predfinalnu verziju, Twice Borna u Italiji i vratio se na set uh, James Bonda, u tom trenutku snima James Bond i Alessandro je make-up artist na James Bondu. Kaže, on sedam dana samo priča o tebi, tebe spominje, kao nije suprugu spomenuo, sad vjerovatno jer je navikao na nju, pa su stalno, jel, oni u tim pričama, on se, na stranu što su muž, žena kasnije, ali oni se znaju četir, skoro cijeli da, život. Da, kroz posao. Kroz posao, ovaj, i, i špancu na kraju krajeva oboje. I uh, kaže, samo priča o tebi kako si dio, kako si odigrao onu ulogu, kako da ti se razištaš. Kako da Havija samo o priča. Pa da, ali... To nije naša ostala ispona. Kasnije sam ja to analizirao, Emela, znaš, stvarno mi ono, kažem, pa dobro, čovječe, ono, samo to da si Veliko ono to je da se štipneš, da kaš da sanjam, ja, stvarno je. Stvarno je ono. To, to ti moram priznati. I to mi to to mi je nekako satisfakcija na stranu sve ove stvari, uh, pogotovo u jednom filmu koji nosi jednu takvu poruku gdje je sve bilo posebno i specifično, jedna kao familija smo bili ono zaista jedan presje kad kaže kako ti podrazumijevaš umjetnost na filmu eto recimo tvoj zbor je taj film ta atmosfera i taj proces kroz koji smo prošli ona i zaista poželio bih svakom svom kolegi da da prođe kroz takvu jednu vrstu procesa ovaj, sa takvim ljudima. Zaista te oplemeni i budeš da, i bolji čovjek i bolji umjetnik. E, i... opet da se malo vratimo na ovo bolji čovjek, dobar, loš čovjek, kakvi smo ljudi, pa da se vratim i na film Seva Pmicva. E, rekao si, govoreći o tom filmu, da u svima nama ima tog sevapa, u Bosancima i Hercegovcima, Hercegovkama. E, Dežavaju se grozne stvari ovdje u Bosni i Hercegovini. Evo ti ja snimamo nekoliko dana nakon što je ubijen 19-godišnji dečko ovdje u Sarajevu. Deslo se brutalno ubijstvo svirepo u Doboju gdje je navodno učestvovala i maloljetna osoba. I sad mi, Adane, kad razgovaramo sa stručnjacima, s roditeljima u našem programu, oni kažu da su ove nove generacije potpuno drugačije, da u njima nema tog ni sevapa, ni solidarnosti, da su postali neempatični, odrastajući na igricama gdje je ubijanje svakodnevna pojava, odrastajući iz društvene mreže. Kako ti promišljaš o tom? I ti si roditelj, tvoji klinici još mali, koliko im je? Pet i dvije i po. Dosta mali, ali Tako. pred tobom je ali također težak posao. te kako zabrinjava posao. izvesti na pravi put. Naravno, oni su božja stvorenja i imaju svoju kako bi rekao i na faku i svoj neki proces koji će morat proći jel nekad roditelj on, roditelj i, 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 i dijete ne budu ni približno slični ni senzibiliteta ni životnog puta ni niti to smo jel vidjeli svjedočili uh, tu oko nas ne samo jel na filmovima i na, na, uh, u knjigama i u literaturi ali zabrinjava iz razloga al čini mi se da Pratim zaista globalno, onako kako ono žbir sam, jel to tako, eto, žargonskom i volim stvarno ono da se bavim nekim stvarima, čačkam i politički, i globalno, i teorija zavere, šta statistika, šta ovo, šta ono, pa literatura, pa neka knjiga. Zaista pratim, nije to samo u Bosni i Hercegovini, to je neko vrijeme zla nastupilo globalno. Dakle, nisu ove pojave specifične samo za Bosnu i Hercegovinu, one su nama, Nama su one šokantne i fenomen, zato što odjednom nije to na, da gledamo na nekom thriller, thriller mističnoj seriji, serijska ubijstva, da neko nekoga, da supruga omami, da izmanpulšuje svoje djete, svog supruga, da je učerašnje gel, s kojim dijeli intimu, e, isto tako s druge strane neko djete, da oni urade to što su uradili, evo i da ne ponavlja, mislim, pretrpani smo u medijima uopšte objašnjavajući jel, to, o tom događaju, ali zapravo to, to je, to je fenomen nama zato što nam se to dešava ovdje na 50 km, recimo, jel, pa ovo ubijstvo od neku večer, to je na, na, na 10 minuta, ja sam, ja sam 10 minuta prije toga prošao tuda i kad samo uobraziš okolnosti kažeš čekaj pa to se moglo desiti meni moglo se desiti mom djetetu mojoj majci mom komši. i kakav to razlog čovjeka natjera da neko uzeo neko nekom prvenstvo prolaza i to je razlog da neko izgubi glavu i onda se čovjek pita nije to stvar šta ko može urati ja nisam siguran da može nešto policija da uradi da da ne može policija djelovati prije nego što se desi je l ne, nekako preventivno niti ih ima dovoljno Ali tačno se vidi da je to borba dobra i zla, da jednostavno zlo preovladava ono te demonske sile i da ovaj sile dobra uh, e, trpe to. Su na nekom iskušenju. Su na nekom iskušenju. E sad e, smatram da je dužnost dobro da mora biti malo progresivnije, da treba raditi sa omladinom. Ja se ne slažem, slažem se, ima i ovakve omladine, ima i onakve. I uvijek ih je bilo i ovakvih i onakvih, jel, maj dobrih, loših ljudi, bit od kad je svijeta i tako će biti do kraja. Ali ja isto tako znam divne omladine da zaista se ja postidim kad vidim šta djeca od 17, 18, 19 kako razmišljaju, mm. kakve lijepe postupke imaju, kako, kako razmišljaju da što više dobro urade. Mislim da takvu ne djecu treba... Ne treba ih sve svrstavati u isti košt, ne, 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 to, je, to je sigurno greška koju tako učinimo. Tako je, tako je. Mislim da bi ta, tu djecu trebamo više eksponirati, da oni budu u uzori drugoj djeci da i ovaj koji pomisli da nešto uradi da se malo postidi jer svaki čovjek u sebi ako mu se na pravi način pristupi ono je uslovno rečeno na najljepši način ako ga se ne kori jer mislim da nekad metode koje mi koristimo govorim društvo sistem su nekad prave još goreje. Dakle, ne možemo doljevat ulje na vatru i očekivati da će se ta vatra ugasti. Dakle, treba biti tu jedna voda i treba pokušati raditi sa tim ljudima. Ako je neko... Pa i to su i ovaj momak koji je to počinio. I on je 22, 23 godine. 23 pa to, je, to, je, neko dijete Matane, praktički. Da. Ja ne vjerujem da je on želio da ispali taj vjerovat, možda on nije ni u onom, u onom naboju afekta, odnosno tog demonskog koje je za posjedne čovjeka. On sigurno nije ni vidio onog momka, ni ti on je možda u auto to opucao da, da kao prepadne ove ljude, jer da je on htio nekoga, on je pucao na njih. Tako je Božja sudbina bila da se to desi, ali treba ukazivati toj djeci, pa ako već ima neke prekršaje, šta radimo mi da rehabilitujemo tu djecu. Ako već neko imao neki prekršaj... Uglavnom je bio se neko... radi o povratnicima, da. Povratnici, uvočinimo. dakle, dakle vi u tim ustanovama vraćate njih još gorim nego što bi trebalo da budu. Dakle, ali kako objašnjavaš što... objašnjava što, evo, globalno, ali u Bosni i Hercegovini, da dominira loše, a paralelno imamo ogroman procenat ljudi koji se izjašnjavaju kao vjernici. To je ono što zaista fascinira. Znam, znam, znam. Vjera, podrazumijeva dobro, biti dobar, biti dobar prema sebi, biti dobar prema drugima. Zašto? Pa ja ne bih rekao puno vjernika, puno religijoznih ljudi. Ja kažem oni koji se izjašnjavaju kao vjernice. Možemo se i izjašnjavati svakako. Pitam te zato što ja znam više, da si religiozan tako, i tako, zapravo o tome govoriš. Ja više mislim da su oni re, religiozni po tradiciji, po navici, negoli da su oni promišljali. Jer stvar vjerovanja je individualna stvar. Mm -hmm. Ona nije stvar institucije niti slijepog sljeđanja neke ideje neke ideologije dakle vjera je individualna stvar između vas i boga i dakle ko može izmjeriti vjeru kako ja mogu reći on, neko je veći vjernik ili neko je manji vjernik ili šta znači ona ako praktikuje i ako on odlazi obavlja molitvu u ritualnom smislu da on ne može biti kvaran da on ne može da on ne može da čini zlo to to uopšte ne znači to i tako isto s druge strane da neko nije u smislu rituala i manifestacije onoga što je naređeno, ne slijedi a opet s druge strane njegova djela se potpuno poklapaju suštinski sa onim što ta vjera govori. I to isto jedna mudrost božja koja je fascinantna. Naravno mislim da se re religije zloupotrebljavaju na našim prostorima od strane vladajuće elite i dakle da je religija samo jedan paravan za činjenje, kako bih rekao, kao ono dimna bomba. Bacim dimnu bombu, a ovamo dok, dok se vi bavite religijom i kao pa ne bi, pa ja ipak uđer. je, on je religiozan, on to ne bi, pa religija njegova govori, on potpuno radi, pa dakle, demon, odnosno šeitan, evo namjerno govorim demon jer znam da će nas regionalno gledati, on uh, nije proklet zato što ne vjeruje u dragog Boga. On, on kako vjeruje u dragog Boga. On je proklet zato što nije poslušao naredbu, nije se poklonio stvorenju kojeg je dragi Bog tada stvorio i, i on se uzoholio, on je ohol, on nije nevjernik. I dakle, tu treba razdvojiti tu liniju šta je vjera, šta je, dakle, i onaj koji se zakleo da će zavoditi čovjeka i, čovjek, i jed, čovjeka jednog na drugog, Uh, kako bi rekao upučivat da bude u sebi zlo i da jedan drugog ponižavaju on vjeruje on ne negira boga tako da je sad je malo ušao sam u neka možda si, duboko neka si filozofski je ali ali zapravo ništa to meni ne znači bar meni ne znači neko kad kaže ovaj čak se ignušamo no kad mi neko pretjerano potencira Uh, ja u medijima nekad želim da namjerno, pošto sam, uh, u, živim u jednom vremenu predrasude, kad možda uh, ne možeš spojiti da kažeš neko je umjetni glumac, pa je i vjernik. Baš naprotiv smatram da, da, da uh, nema pravila, ništa nema pravila. pravila nema, ali ja i verujem da ima dosta izazova u smislu ovih Tako. nekih vjerskih postulata kad je recimo islam u pitanju. Pa vi glumci, mislim, to je činjenica, ste obično, ono, pa se seta sani. pa se sjedne pa se pije pa se ima tako. tu tu dosta a, izazova tvoj posao je sigurno izazovan a, i za porodicu za mm. očuvanje porodice ovo su vremena koja su m, vremena koja mijenjaju tradicionalnu porodicu ko zna kako će ona u konačnici izgledati a, ti je. za sada uspjevaš svoju porodicu i želim zaista da tako bude do kraja ha. Očuvati stabilnom Uvijek kažeš kako je to na, na temelju kompromisa i razumijevanja. Kako se danas nalazi kompromis? I kako uopće uspjevaš ti? Onda imaš super suprugu. Dakle, da. biti, ona radi uh, Otvorila je neki restoran, jesam dobro to razumijela, čitala tako sam. I ona je pobjegla, ne bavi se mojim poslom, sušta je suputnost, iako je umjetnička duša, dobro. iako je umjetnička duša i to je ono što je nas zapravo ispojilo mm -hmm. na neki način, a s druge strane mi je drago što je potpuno različita profesija, jer nekad je meni samog sebe dosta, ono, zastiš se sebe, sad znam ste da uh, ste s nekim u partnerstvu koje, jel, uh, iste te profesije i malo dođe do zasičenja uh, materijala. <laughs> Mogu, jel, da, da, da se malo našalim na tu temu, ali zapravo šta je, šta je ključ? Ključ je razgovor, ključ je ključ je razumijevanje, koliko god to otrcano zvučalo. Mi smo nekako previše uh, zloupotrijebili neke termine, pa one su sad otrcane, ali zapravo one su istinite. Treba tražiti, prvo razumjeti ako nekoga voliš, ako se dvije osobe vole, pa naravno da, da voliš sve to što on predstavlja, što je dio njega, ono kako se on osjeća, ono kako on ispoljava, ono kako smo se spojili. Zašto bi sad ti bio smetnja na tom putu jedno, jedno i za drugo? Valjda treba da budemo jedno drugom, ono, da čuvamo leđa i da pa, treba, se podržavamo. Treba li se ti naši demoni koji nas napadaju, razne... Pa, distrakcije, Ima, tako. obstrukcije, ljubomora kao snažan faktor također kad ste vi glumci u pitanju. Tako je, dobro Ona ne pati ja, od tih bolesti tvoje Pa naravno da doza ljubomore mm. postoji, ali ja zaista ne činim da ono ne doljevam ulje na vatru e, više da. nego što je potrebno. Naravno nekad smo i mi sami krivci sebi. Ono nekad čovjek kad se desi neka stvar uvijek počinje da osuđuje onu tamo osobu i traži međutim kad zarovimo u sebe shvatimo da masu neki stvari smo mi sami sebe prouzrokovali dakle mi smo doveli sebe u poziciju da ta osoba tako misli da ta osoba tako rasuđuje nismo dovoljno učinili da da ugasimo plamičak koji je možda tada bio i onda nas je on progutao kao plamen i jednostavno kad kad krene plamen da guta teško je tad na ugasiti to nekim malim aparatom za, za gašenje požara. Mora da se desi neko čudo. I zapravo treba samo, zašto su ljudi uopšte, kako bi rekao, spajaju? Odnosno, znamo mi da dragi Bog spaja, pa da na kraju kreva dragi Bog i razdvaja. Sve je u Božjoj moći. Ovo sad govorim iz tog, tog nekog duhovnog, ali a, moramo i mi da budemo ti koji će da rade na tome svakodnevno, ovo, jel kaže, vežiti devu, a, a, pa onda reci neće se desiti nešto, a ne ono kao ma neće se desit, pa pustio ti nisi uradio što, što si ti mogao da uradiš, nego hajde da svaki dan uradimo ono što je do nas, pa hajde da pogazimo i svoj ego. Svi mi imamo negdje ego, pa ako je nešto supruga taj dan nešto rekla, pa moram ja nešto glumiti da sam ja neki veliki muškarac, pa kao da ja sad izdominiram kako to, pa kao to ja sad ljut dan, dva, tri, četiri, pet, pa stalno to sjeme neko i onda shvatiš zarad čega. Zato što neko to jutro bio nervozan ili s druge strane ja bio nervozan. To je ta zapravo, kako bi rekao, testovi nama da svoj ego sputavamo. Što više poništimo sebe, mi ćemo biti jedno. Jer poenta partnerstva jeste da si jedno. Ne da se gledamo ko dva odvojena entiteta, nego kao gledalo aha, šta je to nešto, nešto, nešto ako, ako, ako ona nervozna taj dan, ako sam ja, znači nešto, šta je, šta, to je meni odraz, znači nešto ja nisam dobro uradio, negdje sam ja možda zgriješio, pa mi, pa mi je ovo manifestacije, jer je ona ja i ja je ona. Tako ja to gledam, naravno, u sve probleme koje ćemo svakodnevno nailaziti. I da demistifikujemo stvar, svi imaju probleme, ali naravno, važno je kako se si rekao, donosti rješenja. Jel? To rješenja, to si rekao negdje na, gdje, na početku. tako je. I ali gasti je, dok su požari mali. Ja, meni je fascinantno kako sti kako, u 10-15 dana, nakon što Tako. si upoznao svoju suprugu idu, shvatio da je to žena s kojom želiš biti cijeli život. Šta dakle, se to desi? Neki znak? Kako? Jednostavno sam ja to osjetio i to je, to je bilo i obostrano. Naravno, nisam ja mogao nikoga natjerati ako on to ne želi. Jednostavno smo uklikali. To, to je ono kao da, da ono postoji katanac i ključ. I sad negdje je ono skriveno i sad je jednostavno taj taj ključ pronašao svoj katanac i uh, i i i mi smo lebdili ti deset dana poklopilo se sve od senzibiliteta pogleda na život pogleda na na društvene pojave senzibilitet i i i svatili smo da je to to ja sam zaprosio bukvalno nakon 8 7 8 dana i i ja sam već htio da se i svadba da to sve bude u toj sedmici malte ne međutim njezin brat je u tom periodu otputovao sa svojom tadašnjom djevojkom sadašnjom suprugom u Australiju i oni su bili na tom putu kao pa baš eto da mi ne bude brat na svadbi nekako ono mi nije i onda smo odlučili dobro da pričekamo ja sam već imao planiran put za Ameriku mm -hmm. I nekako sve se to došlo, u, kako bi rekao, i ona imala neke planove, ja imao neke planove i jednostavno, jednostavno desio se ta jedan tsunami uh, emocija kad smo se upoznali, odlučili da se to desi. Brat se vratio među na nakon 15 dana, mi smo organizovali svadbu i otputovali na medeni mjesec, odnosno spojili ugodno s korisnim jer sam ja trebao zbog, zbog svog posla. Tako da nam ono je praktički medeni mjesec bio u Los Angelesu i gore smo se i upoznavali van svih uh, okolnosti ovih, koje poznajemo što je okolnost. što je mislim super stvar za svakoga ako želi da uh, možda je dobro pobjeći malo iz ovih tradicionalnih okvira ono savjeti, znate, prijat, pa treba list stupljiv, pa trebalo bi ovako, pa trebalo bi ovako, zašta, šta, pa ti, tako je, bez utjecaja, ono, upoznajte se jednostavno bićem, jer ipak je to drugi kontinent, drugo, drugo, ova, druge okolnosti. Evo vas, sad plovite sa, sa dvoje djece, daj rec mi, bližimo se negdje kraju, hoću dvije stvari, da mi ne pobjegneš, da te pitam, taj restoran što sam spomenula, kakav je to restoran? Djete, ajde To da je zapravo on na Zavolim Grbavici, da pored pored slastičarne Palma, pošto svi ovdje u gradu a i, zna, Znamo, i u Bosci znaju za slastičarnu Palma, dakle to je na Grbavici, pored se Ribar broj 1. Uh, supruga je nakon dugo, ona je magister ekonomije i zaista radila u bankarskom sektoru koji je iscrpio i koji također je jedan od dehumanizatora ono društva i uopšte ljudi i kolektiv. I nju je to toliko uh, crpilo da, da je za, za, odlučila da to napusti i onda je došla na ideju, tako u njoj se svidjelo, vidjela je u Italiji ta, taj, taj uh, proizvod koji se zove Pinsa. On, to je jedna vrsta pice, rimska je pizza zovu i ona je sastavljena od tri vrste brašna. Nije konvencionalna pica dakle dugo maturira, Posebno se brašno raučuje iz Rima, koje je zdravo, koje ima u sebi sojno, rižino i udio pšenčnog. Tu se u smjesu koriste bukvalno maslinova ulja, sve najkvalitetnije. I pošto dugo maturira, ono ono uh, ne pravi problem. Dakle, obična tijesta, svima nama znaju nekad praviti problem, zato ja recimo dugo nisam nijeo tijesto, ali evo od kako ona otvorila ta restoran, samo sam na tijesto, zato što je zdravo, zaista je zdravo i puno ljudi koji se bave sportom, dolaze ovaj da konzumiraju tu hranu zato što ima 32 g proteina u toj jednoj kori. Praktički ovo sad priča malo o tom proizvodu koji je neobičan i ona je željela da donese u, u Sarajevo jedan dašak Italije, jedan proizvod koji je onako neobičan, koji je onako originalan da a ukusan. A ukusan. To jer reći. mi ono po po defaultu ovdje kad se neko bavi poduzetništvom, ono Uh, samo prati, aha, otvoreno i onda on otvara sve jedno te isto, ono, recimo, do juče nije bilo u našem gradu burgera, ono, do prije par godina, onda odjedno imamo na stotine nekih burger barova. Pa sad će burger, i pince biti vjerovatno. vjerovatno. <laughs> pa vjerovatno, tako da... A dobro je biti prvi, to uvijek Dobro je biti da. prvi i dobro je uh, testirat. Generalno je Sarajevo malo skeptično, mi smo inače bića, čovjek je biće navika, ali pogotovo ljudi u Sarajevu su onako malo izbiti iz matrice, nekih njihovih navika, međutim, onako kako, kako su do sad posluje i kako, kako su odziv na taj proizvod je zaista ono super i, i drago ste. nam je. Tako je, zadovoljni eto smo ve, i nadam ve, se da ću uspjeti. Stvar, stvarno, stvarno stvar, stvar se radujem, mada ne znam da li si pincu smio jesti kad si ono mršao drastično. Nisam, nisam, nisam. Za, te, za te slučajeve nema. To, nisam, to je, baš... to je bila bukvalno dijeta, ono isposnički, na večer, nekad u osam sati imaš pravo, 200 g proteinske hrane, obično je to neka piletina riba i salate možda 100 g, to je za cijeli dan. Koliko se najviše kila smršao? Pa najviše 40-tak u komadu, jer sam ja bio gojazan kao ono post, postratni onaj period, kao i svi. Znam, jedan mi je čovjek pričao da je ono, kad se rad završio, bukvalno u godini dana, dobio 85 kila za godinu dana. Ja sam bila ovako ko, sam bila ko buktla. <laughs> da, da, da. Tako da. <laughs> da, da sam i ja, ono, bu, bucko, odjedno pretvorio se u nekog bucku i, i to me pratilo do negdje drugog razda srednje škole kada skidam 40 kila za jedan ljetni raspust. I od tada ja variram, ono, i drago mi jer nekako ušlo je u moj mehanizam da više sebi ne dopuštam te, te kako bi rekao, ono, kilaže, zapustio se kao ja pa 20 kg. Kad pr20, vidiš da to ide malo gore, onda ti... Te čest kila odmah su mm. to intenzivni trening za dijeta, vraćaš se. ono Tako da ne dozvoljava nikad sebi da, da... Recimo dok vidim kod svojih prijatelja koji nisu imali problem s kilažom u tim adolescenskim godinama, I sad jednostavno u nekim poznijim godinama... A metabolizam se mijenja, Jednostavno oni sad ne znaju kako da se izbore s tim. Ljudi dobili ono 40 kila i jednostavno oni ono se osjećaju kao ja kažu čovječ, samo se trzni po i vjerujem mi da može. ono. I, i, i... Pogotovo kad uloga traži, kasnije kad uloga traži, uloge... meni je to izazov. Eto, nismo imali puno vremena čekali smo ovaj zbog naše jedne kolekcije koja je u procesu dobijanja papira i radnje dozvole u Luksemburgu. Imao sam bukvalno kratak period, ja bih otišao još radikalnije, ali eto, otišao bi radikalnije iz, iz nekako pijeteta prema ljudima koji se bore Govorimo sa rakovistom bolesti. Govorimo o filmu Ahmeda i Tako je, tako je. I, I htio sam, zaista prikažem na ekranu kako, kako to izgleda, kako se ljudi koji suočavaju s tim, Mi, mi to možda i ne razmišljamo, o tome i htio sam zbog zbog uh, pijeteta prema njima da... Ali eto, uspjelo i dalje izgleda to na neki način. Stvarno, tako da. stvarno je bilo fantastično. Stvarno. Kad smo već kod Ahmeda i Mamovića, hoću evo na kraju da mi kažeš šta je sa ovim projektom, kako sam shvatila, skupo ste radili uh, na Netflixovom, na projektu yes. za Netflix u yes. Turskoj, child. ali prije nego što mi to kažeš, razmišljam da govoriš sad i o ljubavi, o supruzi, kako se to sve desilo, kako u životu uh, ipak i faktor sreće... Igra, dakle, određenu dakle. ulogu, dakle. hrabrost, pomalo nekad i ludost. Upravo to. Treba, upravo se, treba se odvažiti tako nekad, je. rizikovati. Šta je sa projektom za Netflix? Uh, Moonchild, je li Moon tako? Moonchild, mm -hmm. tako je. Umeđu vremenu, on, reditelj, Emre Ćosar, koji je producent, on pregovara, tada je to bilo kao Netflixov projekat, međutim, Netflix je jedna velika korporacija. Inače, sve te platforme su zapravo korporativne firme koje na kraju kreva gledaju profit. Obzirom da je to njegov prvi film, oni su malo onako pocijenjivački njemu pristupili, onda je on e, došao, kako bi rekao, i podržavam ga u tome na ideju da on u tom drugom dijelu snimanja, odnosno i postprodukciji, investira privatni novac, da to ne bude samo Netflixov novac, da bi imao sutra izlaznu kartu, ako Netflix pocijeni njegov film, da on se može obratiti Amazonu i drugim nekim platformama, da i ipak oni nekome koji je debitant a, pocijenjuju te a, uzme za jefti novac neki proizvod i onda ga on plasira, zaradi velike novce i onda a, ti si tu na nekom uslovno rečeno gubitku, tako da on je sebi gradio neku bolju poziciju i kod Netflixa i kod Amazona, jer želja mu je da napravi nastavak filma, jednu trilogiju, jer je napisao trilogiju i nadam se da će uspjeti u tome. Nedavno sam se baš čuo sa rediteljem i on je kao pregovara između Amazona, UK i Netflixa ovoga, tako da eto ne znam, nije još, uglavnom ove godine premijera, onako tu igram jednog lucidnog, potpuno beskrupulozno kralja ovo što smo spominjali, negativca Negativac. koji je zapravo voliš. <laughs> alegorija na na autokrate i uh, kako bih rekao uh, taj autokratski režim i autokratske pojave pojedince danas ko ima mi svedočimo tako da zaista mi da igram jedan takav lik da mogu to u jednom naučno fantastičnom distopijskom filmu prikažem da ako nastavimo ovim putem 2000 godina unapred ovaj nećemo mi puno odmaći ovaj neće s tom vrstom. Neće biti 2001. godine. Tako, ovaj, neće nećemo, biti. I nećemo i dočekati. Ako tako. bude Netflix, da imamo a... te završiti da, da bude na Netflixu u Bosni i Hercegovini, ovaj sad zdan, Danisov najgledaniji projekat, mi ne možemo da vidimo u Americi da samo možemo. Tako je, tako gledati. je, jer, jer, ono jer imaju možem. to po području, a Netflix ima ograničena, da, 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 kao i HBO za posebno za istočnu Europu. Hoćemo Danisove projekte, hoćemo sve naše projekte na Netflixu. Pa ja se nadam, bilo je, je priče tada kada kad, kad, smo mi to snima, ali pošto taj reditelj dugo radi za Netflix, on radi ima izvršnu produkciju za ove serije koje se snimaju u Turskoj, Netflixove turske serije, bila je ideja da se otvori jedan Netflix Balkan, tako da bi to oku, okupilo regionalne snage i koje, gdje bi mi zapravo imali priliku da snimamo za Netflix, a i da se, da se on prikazuje i na ovim američkim, američkom Netflixom, gdje bi poput La Casa de Papel, tako je La Casa de Papel postao svjetski hit. On je krenuo prvo u Španiji, nakon uspješne prve sezone u Španiji, onda su ga oni globalno ovaj distribuisali i nastavili u njihovom Netflix Original da snimaju. Tako da nije I, ništa nemoguće. Ne boje granice. Ne boje granice. Samo treba upravo da. biti hrabar, vjerovati i nekad moramo i presići, ne možemo sve kakulisati u životu. Ono. Nekad poslušati srce, dušu, intuiciju, ono, ono nešto što je onako malo nama nadnaravno, ali zapravo tu se krije, tu je tajna svega. Evo baš lijepo da ti mi završimo. Baš mi je bio ugodan ovaj sat, nadam se i tebi. I meni, zadovoljstvo mi je mm. bilo, zaista. Da, mogla sam da, još, da, smo mogli... iskreno, Zaj, mogla sam još dugo, dugo. Sigurna sam negdje da su i gledateljice i gledatelji uživali. Sretno ti. Hvala. Radujemo hvala se Moon Childu, sa svim što ćeš raditi. Biće naravno prilike da još mnogo razgovaramo. Naravno, naravno. Biće mi zadovoljstvo. Hvala vama, veliki pozdrav vama i našim gledateljima. Adnan Hasković, glumac, bio je gost podcasta Jedan sat. Ostanite uz N1 televiziju i vidimo se.